Treća godina za redom dodjeljujemo nagradu Nija Slipićević. Nagrada je nastala ideja da se nastavi rad humanitarni koji je vodio moj otac Nija Slipićević, po njemu je dobila ime i nagrada. Šta je cilj nagrade? Cilj nagrade je da bude moskočna daska mladom talentu koji nije prepoznat u gradu, iz kojih razloga znamo. Znači, mi se trudimo kao fondacija da pomognemo tim mladim ljudima. Treća nagrada Nije Slipićević bit će dodijeljena Mostarskoj asocijaciji sporta za ustrajan rad na popularizaciji sporta među mladima Mostara. Druga nagrada Nija Slipićević će biti dodijeljena plesnom studiju Mostars za niz osvojenih nagrada u protekloj godini. Prva nagrada Nija Slipićević će biti dodijeljena prvaku Evrope, karatisti Ivanu Klepiću, za donošenje titule evropskog šampiona u Mostar i širenje slave Mostara u Evropi.